Danas u okviru manifestacije Dani sporta na Morači, Kajakaški klub Morač, u saradnji sa Društvom za sportsku rekreaciju Skuž, Sekretarijatom za kulturu i sport opštine glavnog grada i Kancelarijom za prevenciju narkomanije, organizuju petu po redu tradicionalnu manifestaciju regatu rijekama Zetom i Moračom. Do prošle godine je ova manifestacija odvijala se isključivo rijekom Moračom. Ove godine u saradnji sa ovim Društvom za sportsku rekreaciju opštinom Danilovgrad organizujemo manifestaciju koja je počela od Danilovgrada. Sad smo ovde zastali da se malo osvežimo, odmorimo i nastavljamo prema Podgorici. Danas je ukupno učestvovalo 29 kajaka iz kajakaškog kluba Morača sa 69 kajakaša. Imamo goste, novinare svih štampanih i elektronskih medija iz Crne Gore. Uz nas su također i kajaci Vojske Crne Gore i zahvaljujući Ministarstvu odbrane i Vojske Crne Gore obezbedili smo gumene čamce sa motornim pogonom koji su pratili ovu manifestaciju da ukoliko zatreba pruže pomoć u logističkom smislu, a i imali smo sanitetsko obezbeđenje koje na našu sreću nije imalo do sada nikakvog posla. Odavde, sa ovog dijela, pošto već su veći brzaci i tako dalje, nastavljaju samo oni koji imaju opremu za takve vode, a ostali sa autobusima idu prema Vranjskim njivama. Tamo ćemo gledati kako se oni koji su najosposobljeni spuštaju niz ove brzake. Nadamo se da će ova manifestacija doprinijeti popularizaciji kajakaškog sporta, da se formira što više klubova, kajakaških klubova u Crnoj Gori. Mi ćemo konkretno pružiti pomoć ovde opštini Danilovgrad i konkretno Spužu da formiraju svoj kajakaški klub, a nadamo se da će u buduće, odnosno već sledeće godine, broj kajakaša i kajakašica nadmašiti ovaj i da će nam se pored svih kajakaša i kajakaških klubova iz Podgorice pridružiti ostali kajakaški klubovi iz Crne Gore. Crna Gora je bogata rijekama koji pružaju izvanredne uslove i u sportskom i rekreativnom i turističkom smislu za kajakaški sport i sve više ima zahteva iz inostranstva da im pružimo pomoć da se organizuju rafting, kajakaške kanuture niz rijeke Izetu, Moraču, Taru, Lim i tako dalje. Zahvaljujem se vašoj televiziji što na svojevrstan način doprinosi popularizaciji kajakaškog sporta i prati sve ove naše manifestacije koje u ovim vrelim letnjim danima doprinose da se svi oni koji žele da se rekreativno ili sportski bave ovim sportom na određen način informišu gde mogu doći i do kajaka i do te opreme i kako mogu se učlaniti u neki od naših kluba koji postoje u Crnoj Gori i Podgorici i na taj način pripremiti naše mlade kajakaše, ove najmlađe, da se za jednu 4-5 godina pojave na evropskom i svjetskom prvenstvu, kao što to sada čine naši, vrlo uspešno naši vaterpolisti. Toliko.